Muzika podsticajno djeluje na razvoj djeteta, utiče na mišljenje i ponašanje, ima uticaj na proces učenja, na razvoj mozga, organizacionih sposobnosti. Najbolji način da se i emocije iskažu upravo je kroz muziku. Pohađanje muzičke škole, bavljanje muzikom je pravi način da djetetu omogućite kvalitetan razvoj i podstrek da se formira u zdravu, moralnu, zrelu i kvalitetnu ličnost. Meni zaista zadovoljstvo što su ovoga jutra u našem studiju predstavnici muzičke škole Konstantin Babić iz Prnjavora, profesor Ljubiša Samardžija, profesor harmonike. Profesore, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama, vašim gledalcima. Hvala na pozivu. I tu je Nataša Kovačević, učenica 3. razreda Srednje muzičke škole. Nataša, dobro jutro i tebi. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo, na samom početku nekako da kažemo nešto o kraju. Na samom smo kraju školske godine. Evo, profesore, da li ste zadovoljni, kakva je godina bila? Pa jesmo zadovoljni. Godina je prije svega bila naporna, ima jako puno dešavanja. Već od početka, prvo polugodište na početku školske godine, u oktobru mjesecu jako rano smo krenuli sa koncertnim aktivnostima. Poslije toga su došli interni časovi. Na tim internim časovima se predstavljaju svi ocijesi, svi instrumenti. Nakon toga je u decembru mjesecu došao polugodišnji koncert i to je sami tim uvertira za drugo polugodište. U drugo polugodište je već malo napornije, idu razne takmičenja, također koncert i ostale dešavanje, seminari, master klasovi i tako dalje. Tako da je kraj školske godine onako zaista dinamičan, još nas očekuje taj godišnji koncert, o kojem ćemo nešto kasnije možda pričati i zadovoljni smo. Znači, još uvijek nije kraj. Nataša, jesi ti zadovoljna, jesi se umorila, jel čekaš raspust, kao evo svi mi đaci i roditelji đaka čekaju raspust? Pa zadovoljna sam kako je prošla protekla školska godina. Naravno, mislim da je svima odmor potreban. Ali isto tako, koliko god se približio taj kraj, imamo još dosta koncerata, imamo godišnje ispite i polako sve. Dobro, ja nekako tu školsku godinu na brzake završi, ali nije kraj. Vidim da imate još puno obaveza, ali možda je ovo možda lijepa prilika da saberemo sve te neke vaše aktivnosti. Evo, vi ste, profesore, počeli da pričate o tome. Ja znam da učenici muzičke škole Konstantin Babić zaista uvijek bilježe izvanredne rezultate, pa možda nekako da se osvrnete na te neke rezultate. Pa može, da. U toku ove godine, naravno, što smo rekli, još nije kraj, još nam predstoje neki ti koncerti i takmičenje razni, ali eto, do sada, u jako kratkom periodu, da kažem, već u martu, marta, april, desilo se jako puno takmičenja. Naši učenici osvojili su oko 83 nagrade. Tu ja bih izdvojio 43 prve nagrade, 26 drugih, 13 trećih nagrada, jedna specijalna. Ono što je jako bitno da je 44 od tih 80 i nešto nagrada je sa republičkog takmičenja. Naravno, ima i tu sa drugih takmičenja, ali republičko takmičenje je jedno od bitnijih takmičenja u našoj školskoj godini, na koji se na kraju krajeva svi baziramo najviše. Samim tim to je pokazatelj da je muzička škola Konstantin Babić zaista iz godine u godinu je jedna u samom vrhu muzičkih škola Republike Srpske. Dobro, Nataša, šta bi ti mogla izdvojiti od ove školske godine? Da li si ti učestvovala u nekim takmičenjima koje je profesor naveo? Pa mogu izdvojiti dosta takmičenja na kojima sam bila. To je republičko takmičenje. Tu sam osvojila prvo mjesto. Svaka čast. Onda takmičenje u Bijeljini. I to su neka osnovna takmičenja. I pojavili smo se prvi put kao srednja muzička škola na republičkom takmičenju iz hora. Sjajno. Ja nekako kako sam završila ovu školsku godinu, ja bih već i počela novu, ali moram vas pitati zato što je aktuelno. Vidim da je muzička škola već objavila upis učenika u prvi razred. Pa čisto da znamo šta mogu roditelji, odnosno djeca, očekivati. Da, u toku je upis učenika u pripremni prvi razred. Upis će biti 12. 13. i 14. junu u prostorijama škole. Ovako kratko oko upisa, samo da pojasnim. U prvi razred osnovne muzičke škole upisuju djeca koje su četvrti razred u osnovnoj školi. Maksimalno. Tako je, koji imaju 9 godina, to je prvi razred. A za pripremni razred upisuju djeca od 1. do 3. razreda u osnovnoj školi, tačnije od 6 do 8 godina. Što se tiče ocijeka koje mi nudimo za osnovnu muzičku školu, imamo klavir, gitara, harmonika, violina, flauta i klarinet. Pri samom upisu sam dotekao kako se izvodi taj upis. Kako to izgleda? Nije to ništa strašno, da kažem. Za djeca dođu, mi malo pokažemo školu, prezentujemo im svaki instrument. Oni trebaju možda da otpevaju neku pjesmicu koju znaju. Mi provjerimo neku muzičku tu memoru i nešto otkucamo, oni ponove. Da li imaju sluha? Da li imaju sluha. Većinom s kojima se djeca dobro okej. I oni koji čak možda imaju malo manje neku tu, da kažem, predispoziciju, toku škole, naravno, svi oni napreduju. Ako imaju
volju i želju, bitno je tu. Naravno, kao i svi. Tako da je to što se tiče upisa. Ja bih ovom prilikom pozvao sve da dođe da posjetim našu školu. Je zaista divno. Imamo prelijepo jedno okruženje. Škola je zaista onako baš i lijepo fizički urađena, završena. Sve uslove imate za rad idealne. Samo da nam kažete koje instrumente su ona, da li sam zapamtila tačno? Ovako, imamo harmonika, klavir, violina, klarinet, gitara i flauta. Dobro, kako profesor prvo harmoniku navede? Pa, prvo je naveo, slušam, eto, sasvim slučajno je. Da. Znam da je u pitanju, u toku je upis iz srednje škole, ali prije nego što se toga dotaknemo, možda Natašu da pitam, mene interesuje ti sad učenica trećeg razreda srednje muzičke škole, da se možda prisjetiš tvog upisa u prvi razred ili možda čak i pripremni osnovne muzičke škole. Kako je to tad izgledalo? Pa tada naprosto za mene muzika nije bila ovo što je sada. To jest nisam znala da muzika ima toliku širinu, da se zalazi u sve te teme, u istoriju, u predmete kao što su harmonija, oblici, kontrapunkt. Naprosto za mene tad muzika bila samo vid zabave, igre, pjesme, sviranja. I to su, kao što ste rekli, niža muzička baš uči osnovne neke pojmove o muzici i radi na nekim apsolutno manjim temama i ne ulazi se toliko u širinu, no međutim u srednjoj to je već sasvim ozbiljna druga priča. I... Da. Prije što nam kaže svoje iskustva za srednju, da nam profesor samo te malo, što se kaže, tehničke stvari objasni. Znači, upis je isto tako u toku. Ko da može da upiše srednju muzičku? Da, pa eto tu volio pa malo možda i čak opširnije. Naravno, samo objasnite. Ovako, prvo da razjasnimo neke dileme koje nas u našoj narodu je malo to specifično. Dosta njih ajmo reći, ne znam šta je srednja muzička škola. Dobre. Mene recimo pitaju da li je to neki dodatak u srednju školu neku, tako nabrajaju. Da. Ne, znači srednja muzička škola, četvrogodišnja škola, da, kao i sve ostale škole. I tu srednju muzičku školu mogu da upišu svi. Znači, učenici, naravno, koji imaju osnovnu muzičku školu, koji imaju već tako podugo to osnovno muzičko obrazovanje, a i učenici koji nemaju osnovnu muzičku školu. S tim da učenici koji nemaju osnovnu muzičku školu idu na neki vid pripremne nastave koji traje jedan tek poslije polažu prijemni ispit. I od ocijeka sve ove što sam nabrojao, opet ja bih dodao, znači u srednjoj školi još postoji osnik za solo pjevanje. Sam dotakao se malo, znači to prijemnog ispita. Predmeti koji se boduju pri upisu u srednju muzičku školu su srpski jezik, jedan od stranih jezika, likovna kultura, muzička kultura. I to je to. E, sad dalje. Ono što je jako bitno je da muzičku školu mogu da pohađaju učenici paralelno sa nekom drugom školom. Da, to dosta ovaj ljudi ja ne zna, znači to treba stvarno da naglasimo. Također, učenici koji upišu srednju muzičku školu, ako neko i nekim slučajem ne želi da se bavi muzikom poslije toga ili nešto drugo, imamo jako širok spektar, da kažemo, upisa na neke druge fakultete. Naravno, tu su fakultet što se tiče struke, muzička akademija, dramska umjetnost, tako dalje. Također imaju, mogu da upišu i ostale fakultete, pravne, političke nauke, šumarske, stvarno. Po završetku te srednje muzičke škole ima nikakvih jako širok... Nikakvih problema nije. Da, nikakvih problema. Stvarno nema što se tiče toga. Dobro. To vam je nešto A Nataša je završila osnovnu muzičku, pa si upisala srednju muzičku. To je zaista bio nekako logičan slijed u tvojoj glavi, tvojih želja, je li tako? Jeste. Do, i kako je sad u srednjoj, sad da nam nastaviš tu priču o ozbiljnosti, sad je već malo ozbiljnije. Pa evo, već treći razred, polako završavam i mislim da ću nastaviti dalje na akademiju, imam veliku želju. E sad, škola kao škola stvarno nudi mnoge mogućnosti. Kao što je profesor rekao, mogu se upisati bilo koji fakultet poslije toga. Imamo stvarno dosta i opšte obrazovnih predmeta, pored naravno stručnih predmeta. A koji si ti nerečena mocijek? Ja sam mocijek instrumentalni i sviram flautu. I sviraš flautu. Dobro. Da. Znači, važno je zaista reći da je to škola potpuno punopravna kao i sve druge škole. Naravno, ja bih samo dodao, recimo da se mi ne bavimo samo muziciranju tamo u školu, tu postoji još drugi opšti, mislim da ima oko desetak opšte obrazovnih predmeta u srednjoj muzičkoj školi. Mislim, i Nataša to može potvrditi da ima dovoljno obrazovanja zapravo da možeš da nastaviš, evo sad, želiš pravo da upišeš, odustaneš od ovoga svega i tu recimo neće biti nikakvih problema. Da. I mi se stvarno trudimo da u srednju muzičku školu upišemo, da kažem, naše đake, naše kadrove. Mislim, što da ne sutra će neko možda od njih čak biti kolega u našoj školi. Tako je. Da. Dobro. Evo, profesor, kako je raditi s djecom? Ja sad gledam Natašu i tako razmišljam o svojoj toj našoj djeci. Koliko je teško, odnosno nije teško, koliko je lijepo i kako uspjeti nekako prenijeti njima sva ta znanja i vještine? Pa,
Pa, svako, kada voli svoj posao, stvarno nije teško rad. Bude, naravno, svakakih tu dana kad više bude naporno i sve. A djeca su jako zanimljiva. Znači, s njima ono što bi samo izdvojio jeste da je u osnovnoj muzičkoj školi što se tiče nastave instrumenta koji pohađaju sa svim tim mjesecima. Također imaju časovi od solfeđa, hora, kamere, muzike. Ali upravo ta nastava instrumenta, časovi su individualni. Ili da prevedi jedan na jedan. Znači, sam učenik i sam profesor. Da. Samim tim nastav je ta kvalitetnija, zanimljivija sa djecom. Više se možemo da posvetimo djeci. Svako od njih je drugačiji. Znači, trebamo na različite načine da pristupimo. Neko je muzikalni, neko ima bolju tehniku, tehnički je sposobniji. Kompozicije kada radimo s njima, kad biramo, biramo ih prema karakteru te djece. Znači, ne dajemo tek tako, evo ti sviraj to, ti ćeš to, ne, nego baš biramo. Ako neko onako muzička duša koji nije ježan, dajemo tako neke kompozicije da on može da se raspije. Ako je neko onako više tehnički sposobniji i spretniji, dajemo neke malo, da kažem, oštrije, brže kompozicije. Tako što tiče rada s djecom, zaista je tu zanimljivo. Svašta se može čuti i on daju samo ove ideje. Pogotovo ako je djete s druge strane, imamo tu neku povratnu informaciju. Ako se on, ako je njima zanimljivo, ako učestvuju u tom radu. Meni je zaista za sada ovo prekrasno rad, ne bi ništa dirao, ovako neko ostane, ja sam zadovoljen. Dobro, a Nataša, kada si izabrala tu flautu, evo sad profesor reče nježne duše, one malo oštrije duše, ja pretpostavljam da je tvoj senzibilitet baš izabrao sam tu flautu, recimo. Nisi uzela harmoniku. Pa negdje sam se uvijek dvomila između flaute i klavira. Klavir mi je bio kao svako dijete otprilike sviralo klavir i tad u mom uzrastu upisivalo. Pa sam ja eto mislila. No, međutim, kad sam došla, rekli su da nema više mjesta, da je popunjeno. I onda sam ja izabrala flautu. Roditeljima je na početku bilo malo neobično, jer nije instrument stvarno za koji se znalo toliko. I u gradu nije bilo stvarno mnogo flauta koje su svirale i ja isto nisam imala predstavu kako će izgledati taj put moj. No, međutim, kad sam odlučila i kad sam upisala, odmah sam u pripremnom razredu pohađala nastavu flaute i tu se razvila ta neka ljubav prema tom instrumentu. A jel se vremena profesore mijenjaju? Kao što reče Nataša, znam ja nekako i u moje vrijeme to sad harmonika je. Harmonika prolazi onako najpraktičnija. Dobro, harmonika je onako široko narod. Za naš senzibilitet. Ali ja bih samo naglasio da je harmonika jedan instrument, kad smo već kod harmonike, koji ima stvarno široke mogućnosti. Znači da svira sa svakim u kameru, u ansamblu. I same te kompozicije koje se danas pišu za harmonik, stvarno je jedan širok spektar tih mogućnosti, kompozicija i boja. I još samo da riješimo neke predasude što se tiče harmonike vezano za tipa djevojčice, manje ih ima na instrumentu. Ja recimo nikad nisam imao profesora harmonike. Od osnovnih škole, srednje muzičke škole, akademije, uvijek sam imao profesorice. A teška je za Boga ta harmonika, ali eto. Ali eto, male razlike između toga u klasičnoj muzici i harmoniku da sviramo, mi sjedimo. To sve tako da sve ima svoje, nađe se neka sredina. Dobro. Nataša, koje aktivnosti evo ti i tvoji drugari u školi provodite? Neke redovne, možda i te neke van nastavne aktivnosti? Kako ste organizovani? Sad recimo taj aspekt tvoje škole. Pa što se tiče aktivnosti, najviše se uključujemo svi zajedno, to jest planiramo uvijek zajedno sva četiri razreda srednje škole i negdje se ne vidi ta razlika između godina prvi razred četvrti, nego smo svi naprosto zajedno. Pa aktivnosti koje sprovodimo, to su najčešće humanitarni koncerti koji evo već četvrtu godinu za redom su uspješno realizovani u sali naše škole. Onda pored tih koncerata organizujemo naravno i neke posjete, odlaske u vrtiće, u dnevni centar Neven, da naprosto djeci tu približimo. I nešto o muzici kažemo u odnosu na njihov uzrast. Njima odsviramo neki program koji mislimo da oni mogu razumjeti, otpjevamo neke pjesmice i naprosto želimo da im prikažemo muziku i kako muzika djeluje na njih. Da, i vjerujem da škola zaista vas podržava u takvim aktivnostima. Podržavaju nas svi direktori i profesori, uvijek su tu za nas. Ali nekako, išla sam ja u muzičku školu, moram da kažem, eto taj nesretan rat je zaustavio to sve. Četiri razreda sam završila. Koliko se ja sad mogu sjetiti, a koliko vidim ovu sad djecu oko mene, nekako mi se čini da ste vi uvijek bili lijepo povezani. Uvijek ste zajedno organizovali tako neke stvari, lijepa druženja, a kada znate da svirate, pa evo i flaute, i gitare, i harmonike i sve, uvijek nekako vi to napravite onako ljepšim. Pa zaista se trudimo da budemo svi zajedno i da kada imamo mogućnosti i kada nam škola stvarno pruža
sve mogućnost da ih maksimalno iskoristimo. Dobro, ja sam nekako, profesore, na početku emisije rekla koliko je muzika, odnosno muzičko obrazovanje, važno u razvoju ličnosti. Pa vi ste nekako tom pričom, kad mi odgovarate, ja vidim da ste vi dušom u toj priči, jer ne bi se moglo ovako nešto raditi da čovjek zaista ne želi i ne voli. Pa da, na samom evo kraju možda razgovora nešto da nam poručite za sve ove naše malce i za njihove roditelje. Pa prije svega da dođu u našu školu, da nas posjete, da obiđu školu, jer stvarno smo super, smo opremljeni, stvarno dobro, imamo tehničke mogućnosti i sve. A što se tiče muzike, kao muzike, evo, zamislite da ne postoji život bez muzike. Da, da, da. Sve oko nas muzika. Da gledate televiziju, da gledate film, da nema muzike, ja to ne mogu zamisliti. I stvarno svu djecu kod njih muzika ta upravo spotakne neku tu maštu, kreativnost i u svakom slučaju prebuđuje bavljenje muzikom. Nataša, da nam nešto doda, možda za kraj, kao svojevrstan zaključak? Pa možda sve profesor stavi, ali možda da je stvarno muzika dio naših života, pogotovo nas koji smo upisali, da bez tog stvarno ne možemo. Hvala vam puno zaista. Hvala vama još samo na kraju, eto, da još jednom da se vratimo na taj upis. Da sumiramo možda, dobro, da sumiramo. Znači 12. 13. 14. jun, upis u pripremni prvi razred osnovne muzičke škole. Evo baš danas iz ministarstva izašla informacija, upis u srednju muzičku školu 19. i 20. čini mi se. Da, juna. Da, eto, pa tako dođite, vidite nas i stvarno vam se zahvaljujem ispred kolektiva muzičke škole na čelu sa direktoricom Tinom Raković. Hvala vama što nas pratite, stvarno, mi ćemo uvijek truziti da dovodimo donosimo najljepše i najbolje rezultate. Mi ćemo uvijek podržati dobre stvari, a vi zaista dobre stvari radite. Ja vam želim da tako nastavite, odnosno sigurna sam da ćete tako i nastaviti. Hvala vam. Hvala i vama, evo, dragi gledalci, na pažnji. Vidjeli ste, u toku je upis u muzičku školu. Zaista su opremljeni, spremni su, imaju volju, imaju želju, imaju naravno i sredstva za rad, što je naravno jako bitno. Dođite, evo, dani otvorenih vrata, odnosno vrata osnovne i srednje muzičke škole Konstantin Babić su otvorena. Dođite i vidite šta oni to tamo rade.